Vodi, o Bog, moje korake s svojo besedo, naj me ne prevzame nobena hudobija. V ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Braće i sestre, priznajmo svoje grijehe, da mognemo proslaviti sveta tajstva. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Pomolimo se. Gospod Bog, posni čas nas uzgaja, Tvoja beseda pa hrani. Ob naši pokori naj raste naša udanost, ob molitvi pa medsebojna ljubezen. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekom. Čitanje knjige ponovljenog zakona. Mojsije reče narodu, a sada Izraele, poslušaj zakone i uredbe kojima vas učim, da biste ih vršili i tako poživjeli, te uništili i zaposjeli zemlju koju vam daje Gospodin Bog, otaca vaših. Ja sam vas eto poučio o zakonima i uredbama kako mi je Gospodin Bog moj naredio da ih vršite u zemlji u koju idete da je zaposjednete. Držite ih i vršite, to će u očima naroda biti vaša mudrost i vaša razboritost. Kad oni čuju za sve ove zakone, reći će: samo je jedan narod mudar i pametan, a to je ovaj narod veliki. Jer koji je to narod tako velik da bi mu bogovi bili tako blizu kao što je Gospodin Bog naš nama kad god ga zazovemo? Koji je to narod tako velik da bi imao zakone i uredbe pravedne kao što je sav ovaj zakon koji ja danas stavljam pred vas? Samo pazi i dobro se čuvaj da ne zaboraviš događaje što si ih svojim očima vidio. Neka ti ne iščeznu iz srca ni jednoga dana tvoga života. Naprotiv, pouči u njima svoje sinove i sinove svojih sinova. Riječ Gospodnja. Slavi Jeruzaleme, Gospodina. Slavi Jeruzaleme, Gospodina, hvali Boga svoga Sione. On učvrsti zasone vrata tvojih, blagoslovi u tebi tvoje sinove. Besjedu svoju šalje na zemlju, brzo trči riječ njegova. Kao vunu snijeg razbacuje, prosipa mraz poput pepela. Riječ svoju on objavi Jakovu, odluke svoje i zakone Izraelu. Ne učini tako ni jednom narodu, ni jednom naredbe svoje ne objavi. Slavi Jeruzaleme, Gospodina. Tko ove riječi bude vršio i druge učio, taj će biti velik.
Čitanje svetog evanđelja, gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Mateju. Slava tebi, Kriste. Svemogući Bože, očisti mi srce i usne da mogu dostojno navijestiti Tvoju svetu blagu vijest. U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima, ne mislite da sam došao ukiniti zakon ili proroke. Nisam došao ukinuti, nego dopuniti. Zaista kažem vam, dok ne prođe nebo i zemlja, ne, ni jedno slovo, ni jedan potezić iz zakona neće proći, dok se sve ne zbude. Tko dakle ukine jednu od tih, pa i najmanjih zapovjedi, i tako nauči ljude, najmanji će biti u Kraljevstvu Nebeskom. A tko ih bude vršio i druge učio, taj će biti veliko Kraljevstvo Nebesko. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Bratje i sestre, Kristus je dobri učitelj, ki nam sredi sveta kaže podživljenja. Je pa tudi priča končne človeške osode u Bogu. Zato ga prosim. Gospod Jezus, tvoja hrana je bilo spolnjevanje očitove volje. Naj tudi tvoja cerkev vedno in povsod spolnjuje načrt odrešenja. Razsvetljuj državne voditelje, da bodo spoznali pomen Božje postave, ki vse navdihuje pri odločitvah. Ti si bil zvest očetovi volji do konca, do smrti na križu. Naj spoznamo, da je izpolnitev postave in da je izpolnitev postave ljubezni. Z evangelijem si dopolnil postavo in preroke. Naj versko življenje poglabljamo s premišljevanjem Božje besede in prejemanjem Evharistije. Gospod Jezus, naj ti velikodušno sledimo, da bomo polni krščanskega upanja in veselega pričakovanja pričevali za tvoj evangelij, saj živiš in kraljuješ vekomaj. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primismo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje i rada ruku čovječih postaće nam kruhom života. Otajstvo ove vode i vina učinilo nas dionicima božanstva Isusa Krista, koji se udostojao uzeti dijela u našem čovještvu. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta, u Tvoje darežljivosti primismo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječih postaće nam piće duho. Primi nas, Gospodine, duhom ponizne i srcem skrušene. Bila danas naša žrtva pred Tvojim licem takva da Ti se svidi, Gospodine Bože. Operi me, Gospodine, od mog bezakonja i od grijeha me mojeg očisti.
molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućem. Dobri Oče, spremi molitve i darove svojega ljudstva. Obhajanje Tvojih skrivnosti ne nas varuje u svake nevarnosti po Kristusu, našem Gospodu. Gospodin s vama. Gore srce. Hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našem. Res se spodobinje pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod Sveti Oče, vsemogočni večni Bog. Ti hočeš, da te slavimo tudi s postom in pokoro. S tem krotiš našo sebičnost in odpiraš srce za stisko bližnjega, da bi posnemali tvojo dobrotljivost. Zato te s sami angeli poveličujemo, hvalimo in z njimi skupaj kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod Bog vsemogočni, Bog vsega stvarstva. Polna so nebesa in zemlja Tvoje slave. Hozana na višavah. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem. Hozana na višavah. Tebe, milostivi Oče, smirno i usrdno molimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu, našem Gospodinu, primi i blagoslovi ove darove koje dajemo za svetu žrtvu. Ponajprije ti ih prinosimo za tvoju svetu crkvu katoličku. Molimo te, umiruje čuvaj, ujedini i ravnaj po svemu krugu zemaljsku. Zajedno sa slugom tvojim papom našim Franjom i sa svima pravovjernim promicateljima katoličke i apostolske vjere. Spomeni se, Gospodine, slugu i službenica svojih i svih ovih što pred tobom stoje. Ti si spoznao njihovu vjernost i znaš im odanost. Za njih ti prinosimo i oni ti prinose ovu žrtvu hvale za sebe i za sve svoje, da im se otpuste grijesi i da se smiju nadati punini spasenja. Oni izručuju darove svoje odanosti, tebi vječni, živi i istiniti Bože. U zajedništvu s cijelom crkvom častimo uspomenu ponajprije slavne Marije Vazda Djevice, majke Boga i Gospodina našega Isusa Krista. Častimo i uspomenu blaženoga Josipa, zaručnika djevičina, kao i blaženih apostola i mučenika tvojih, Petra i Pavla, Andrije i svih svetih tvojih. Po njihovim zaslugama i molitvama, neka nam tvoja pomoć u svemu bude beden i zaštita. Molimo, Gospodine, blagohotno primi ovaj žrtveni prinos nas, Tvojih slugu i sve obitelji Tvoje. Obdari naše dane svojim mirom, izbavi nas od vječne osude i ubroji nas među izabrane svoje. Bože, blagoslovi u svemu i primi ovaj žrtveni prinos da bude duhovan i Tebi ugodan i da nam postane tijelo i krv Tvoga ljubljenoga Sina, Gospodina našega, Isusa Krista. Dan prije nego će podnijeti muku, on uze kruh u svoje svete i časne ruke, podiže oči prema nebu, k tebi Bogu svome, svemogućemu Ocu, riječima blagoslova dade tebi hvalu, razlomi kruh i dade svojim učenicima, govoreći:
Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto su večerali, uze i ovaj slavni kalež u svoje svete i časne ruke, jednako riječima blagoslova dade tebi hvalu i dade svojim učenicima govoreći: Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, mi, sluge Tvoje i Tvoj sveti puk, slaveći spomen blažene muke Krista, Tvoga Sina našega Gospodina, njegova uskrsnuća od mrtvih i uzašašća u nebesku slavu, prinosimo preslavnome Tvojem veličanstvu od svega što si nam dao i darovao. Žrtvu čistu, žrtvu svetu, žrtvu savršenu, sveti kruh života i kalež vječnoga spasenja. Molimo te, pogledaj milostivo i prijazno na ove prinose i neka ti omile, kao što ti omilješe darovi sluge Tvoga Abela pravednoga i žrtva Abrahama, praoca naše vjere, i ona što ti je prinese veliki svećenik Tvoj Melkizedek, sveta žrtva, čisti prinos. Ponizno te molimo, svemogući Bože, da ruke svetoga anđela Tvoga prenesu ovo na Tvoj nebeski žrtvenik pred Tvoje božansko veličanstvo, te se svi koji primismo presveto tijelo i krv Toga Sina kao pričesnici ove žrtve napunimo svakim nebeskim blagoslovom i milošću. Spomeni se, Gospodine, slugu i službenica svojih koji otiđoše pred nama obilježeni znakom vjere, te spavaju snom mira. Molimo te, Gospodine, njima i svima koji u Kristu počivaju, daruj mjesto osvježenja, svjetlosti i mira. I nama, svojim grešnim slugama, koji se uzdamo u Tvoje veliko milosrđe, podari neko mjesto u društvu svojih svetih apostola i mučenika, Ivana, Stjepana, Matije, Barnabe i svih svetih Tvojih. Primi nas u njihovu zajednicu ne po našim zaslugama, već po obilju Tvoga praštanja, po Kristu našem Gospodinu. Po njemu, Gospodine, sva ova dobra vazda stvaraš, posvećuješ, oživljavaš, blagoslivaš i nama daješ. Po Kristu, s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrća budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vijeku. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Ovo sjedinjenje tijela i krvi Gospodina našega, Isusa Krista, bilo nama pričesnicima za vječni život. Gospodine Isuse Kriste, Sine Boga živoga, Ti si po volji očevoj u sudjelovanje Duha Svetoga svojom smrću oživio svijet. Izbavi me ovim presvetim tijelom i krvlju svojom od svih mojih opačina i svakoga zla. Daj da se uvijek držim Tvojih zapovjedi i ne dopusti da se ikad odijelim od Tebe. Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Tijelo Kristovo sačuvalo me za život vječni. Krv Kristova sačuvala me za život vječni. Gospodine, daj da čistom dušom prihvatimo što smo ustima primili, te nam ovaj vremeniti dar postane vječnim lijekom. Pomolimo se. O Bog, te livec vseh dobrot, nebeška hrana, ki smo je prejeli, naj nas posveti. Izbriše naj nam vse, kar smo zagrešili,
da bomo vredni prejeti, kar si nam obljubil, po Kristusu, našem Gospodu. Naklonite se na blagoslov. Gospodin s vam, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Idite u miru.